Dolazi drug Tito sa željom da sa građanima Sarajeva dočeka novu godinu. Na izlazu iz plavog voza predsjednika Tita, njegovu suprugu Jovanku i pratnju, dočekao je predsjednik Narodne skupštine Bosne i Hercegovine Đuro Pucar sa suprugom i republičkim državnim i političkim rukovodiocima. Kolektivi, škole, komune, svaki član naše zajednice u stalnom su kontaktu sa pionirom i najvećim sinom naše zemlje. I današnji dan iskoristit će drug Tito da posjeti sarajevske kolektive, da bude sa radnicima proizvođačima, da se lično upozna, porazgovara i rukuje sa njima.